Osnovna škola Ivan Goran Kovačić potpisala je memorandum o saradnji sa gimnazijom Dositej Obradović iz Temišvara. Saradnja će podrazumevati razmenu učenika i nastavnika, a sve u cilju unapređenja obrazovanja. Srpska teoretska gimnazija Dositej Obradović iz Temišvara kao jedina škola koja pruža osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje na srpskom jeziku u Rumuniji, oslonac je srpske zajednice u toj zemlji. Iako se školovanje na srpskom jeziku na tom prostoru sprovodi već 2,5 veka, od 1998. godine škola nosi ime najvećeg srpskog prosvetitelja. Učeći srpski jezik, svoj maternji jezik, učeći istoriju srpske manjine, doprinosimo očuvanju našeg kulturnog identiteta na prostorima u Rumuniji. Naša škola broji oko 150 učenika. Sigurno da broj varira od godine do godine, ali sigurno da imamo problema zbog asimilacije stanovništva, zbog mešovitih brakova, zbog opadanja broja stanovništva uglavnom, broj đaka nam se stalno smanjuje, konstantno već godinama, tako da se mi trudimo da iznađemo prave načine da bi privukli što veći broj dece. Potpisivanje memoranduma samo je nastavak povezivanja osnovne škole Ivan Goran Kovačić sa školama u državi i regionu. Cilj svih aktivnosti je unapređenje obrazovnog procesa. Ovo je novina da se povezujemo sa srpskom školom iz regiona. Mi trenutno stvaramo saradnju sa školama na Kosovu i Metohiji, znači iz naše zemlje, znači naše južne pokrajine, Metohije, Kosovskog Pomoravlja i centralnog Kosova, i to putem akcije gde svake godine dolaze učenici. Ovo je novina i drago nam je zbog ove saradnje. Dogovorili smo se da ćemo uspostaviti saradnju na našu inicijativu koja obuhvata razmenu učenika i nastavnika, zajedno učešće, uključivanje u projekte, različite manifestacije kulturne, sportske, znači na svim poljima u cilju kvalitetnog obrazovanja i vaspitanja. Nakon potpisivanja memoranduma, đaci osnovne škole Ivan Goran Kovačić priredili su prigodan program.